Informacije o stanju predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja podnijelo je Kantonalno ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta. Ovom prilikom je rečeno da je broj upisane djece u ovoj školskoj godini jednak prethodnoj. Istaknuto je da je u narednom periodu potrebno više ulagati u školske objekte. Iz ove informacije se moglo vidjeti da smo u prethodnom periodu imali određena ulaganja kad su u pitanju sami objekti kako predškolskog, tako osnovnog i srednjeg obrazovanja. Ono o čemu je bilo polemike i o čemu se vodio jedna vrsta strukturalnog dijaloga gdje će se u narednom periodu pokušati nešto učiniti sa tim, a to jeste povećan broj i u odnosu na prethodnu godinu dvostrukih, trostrukih i četverostrukih kombinacija. Posebno ove četverostruke kombinacije izazivaju zabrinutost. Zašto? Zato što su one kao takve po svojoj specifičnosti jako komplikovane. Imamo po četiri odjeljenja koja se nalaze u istom prostoru kao predmet izučavanja, odnosno kao sa kojim komunicira jedan nastavnik. Informacija o stanju predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja u Tuzlanskom kantonu bit će razmatrana na narednoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona.